Odbojkaš Dejan Popović iz kluba Modriča Novoprom poneo je titulu najboljeg sportiste opštine Modriča u 2022. godini. Najuspešniji sportista ima 23 godine, a odbojku trenira od 7. razreda osnovne škole. Veoma veliko priznanje, mnogo mi znači. Kako je ovo moje priznanje, tako je i priznanje za cijeli naš klub koji radi nikada bolje. Trenutno smo članovi Premier lige Bosne i Hercegovine, tako da igramo najveći rang bosansko-hercegovačke odbojke. Nadam se samo da će nam ovo biti podstrek da nastavimo dalje i da ćemo u budućnosti pružati još bolje igre, a rezultati sigurno neće biti nezapaženi. Najuspešniji trener Modriče u 22. je Dragiša Jovanović, trener karate kluba Šampion Modriča. U prethodnoj godini klub je učestvovao na 26 domaćih i međunarodnih turnira i prvenstava. Osvojili su 115 medalja, od čega 27 zlatnih, 41 srebrnu i 69 bronzanih. To je samo jedna činjenica koja potvrđuje da mi iz dana u dan, iz godine u godinu u kontinuitetu postižemo vrhunske rezultate. Unazad dvije godine možda smo te rezultate i u mnogome povećali samo zato što je opštinska administracija i sve jedno privredno društvo u Modriči podržalo naš rad. Osim ovih rezultata koji sam ja danas dobio kao možda i prva osoba u klubu koja vodi taj klub, moram da kažem da su moja djeca meni pomogla. Za najbolji klub proglašen je kickboks klub Gvardija Modriča. Klub je dobio 6 državnih i 7 republičkih prvaka. Osvajači su brojnih medalja i jedini su klub u Bosni i Hercegovini koji ima 4 reprezentativca. Proglašeni su za najbolji kickboks klub u 22. godini u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Prošle godine smo imali sigurno najbolje rezultate, postigli smo dva puta da smo najbolji klub kako je u Republici Srpskoj, tako i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Imali smo 4 reprezentativca BiH, 2 vice šampiona svijeta u juniorskoj selekciji. I nadam se da će ova godina biti još bolja. Imamo za sad 2 poziva u reprezentaciju za juniore koji čeka evropsko prvenstvo u Turskoj. Svim nagrađenima čestitao je načelnik opštine Modriča i istakao da će Modriča i u narednom periodu podržavati sport i nagrađivati uspehe sportista. 2022. je svakako bila jedna od najplodonosnijih godina u modričkom sportu. Uspjeli smo između ostalog da se ekspresno vratimo iz prve lige u odbojkaškoj muškoj konkurenciji seniorskog u Premier ligu i da najbolju odbojku ponovo gledamo u našem gradu. Također ogroman broj pojedinačnih uspjeha u pojedinačnim sportovima. Manifestacija je muzičkim nastupom uveličao Nenad Bogdanović, učesnik muzičkog takmičenja Nikad nije kasno.